nešto iz eto. Česte li u štema šta se radi, ja sam Miko Skalanjuka. Dobro su mi video. Danas pripremamo... T-fucking bone. T-bone steak. 21 dan je bio u frižderu. Tako da ćemo ga sad onako lijepo, lagano pripremit. Da vide ljudi kako mi to pripremamo, da bude to svjetski. A, se ovdje pokidam. T-bone koji je sazrio više od 24 dana. To je to! Gledaj ga. Nice man. What a blood. Znači, šta se radi? Pali se. Znači, na najjače. Pošto je ulje poskupilo, deremo maslac. Još ćemo malo. Derej se maslac. I šta se radi? Koristi se himalajska sol i biber. Prvo ćemo himalajsku sol dodat. Pa izmasirat meso. Meso se mora izmasirat. Zatim opet himalajska sol. Pa malo bibera, tu i malo, pa meso iz, šta? Izmasirati. Za to vrijeme se topi puter. Na 2-3 minute.
T-bone. S lubencom. Perfekcija. Sve preporuke. Ljudi, lajkujte klip. Uživajte u kontentu koji vam pružam. Mi se vidimo u sljedećem klipu. Voli vas Juka s kanala Juka. Ćao!